U stonoteniskoj sali u hali sportova sinoć je trebao biti organizovan dupli stonoteniski program. U okviru sedmog kola Superlige stonoteniseri Spartaka očekivali su u Nireu iz Uzdina, međutim gosti iz samo njima znanih razloga nisu doputovali u Suboticu, pa je taj meč registrovan službenim rezultatom 4:0 u korist domaćina. Što se tiče stonotenisera Spartak Stosa, oni su odigrali duel sedmog kola Prve savezne lige protiv Vršca. Zahvaljujući odličnoj igri, Subotičani su triumfovali sa ubedljivih 4:0, pa su sasvim zasluženo osvojili nove, izuzetno važne bodove za opstanak u društvu prvoligaša. Posle ovih ligaških susreta, kapiten stonotenisera Spartaka Stefan Kostadinović i Robert Takarić kao igrač Spartak Stosa, predvođeni trenerima Mirkom Gavrilovićem i Brankom Brstinom, otputovali su u London, gde će se od 24. do 29. januara održati svetsko prvenstvo u ping-pongu. Veliki je problem što se tiče tog svetskog prvenstva, po znacima navodnika problem, ali zato što ne možemo da se pripremimo na najbolji način, s obzirom da imamo i ligu koja je stonog tenisa, ipak je to malo drugačiji sport, sa šmirlom se igra, neke osnove su iste, ali dosta toga i različitog, tako da je to mali problem s obzirom da imamo te lige. Treba napomenuti da je Stefan Kostadinović kao prvak Srbije po treći put za redom izborio direktno pravo učešća na ovom takmičenju, dok će Robert Takarić kao drugoplasirani na državnom šampionatu već sutra igrati kvalifikacioni turnir na kojem će pokušati da se plasira među 4 najboljih i tako stekne pravo nastupa na glavnom turniru. Takav je sistem takmičenja da ima 8 grupa po 8 takmičara, tu prolaze 4 najboljih, ne igra svako sa svakim, postoji taj neki švajcarski sistem, malo je drugačiji, malo komplikovanije za pojasniti, ali 2 pobjede je potrebno da se prođe dalje. Prošle godine sam već prošao grupu, odigrao iskusnije i sigurno i bolje. Ove godine sam i iskusniji i više igram i više se nekako spremam, tako da se nadam barem ulasku u 16, pa onda i borbi za što da ne i za medalju.